Izvesno je sklapanje novog ugovora Srbije sa Rusijom o snabdevanju gasom. Rezultat razgovora predsjednika dve države je, prema rečima predsjednika Aleksandra Vučića, da će Srbija potpisati ugovor na 3 godine i da će imati veoma povoljnu cenu gasa. 8 dolara po 1000 kubnih metara, što je ubedljivo najbolja cena, ali to će značiti za svakako 2,2 milijarde kubnih metara gasa. Nama je potrebno negde još 800 miliona kubnih metara gasa. Ostaje da se razgovara oko cene za tih 800 miliona kubnih metara gasa, odnosno povećanja količine gasa za sve ono koliko je Srbija značajno napredovala u prethodnim godinama. Za preostale potrebe gasa profesor Elektrotehničkog fakulteta u Beogradu Nikola Rajaković smatra Srbiji će biti neophodan novi aranžman. Ovo smo rekli da je 2,2 milijarde, ako su te preostale potrebe 0,8 milijarde, ako trošimo 3 milijarde, tu će biti drugi aranžman, očevidno na dnevnom redu je, koji će sva je prilika biti skuplji. Srbija danas troši 3 puta više gasa nego pre 10 godina, rekao je Vučić na konferenciji Globsec u Bratislavi. Energetska stabilnost u svetu tema je i foruma u Azerbejdžanu. Ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović posle učešća na ovom skupu kaže da energetska stabilnost zavisi od ulaganja u nove kapacitete, međudržavne saradnje, ali i mogućnosti različitih snabdevača, navodi korake Srbije ka energetskoj stabilnosti i bezbednosti. Govorim i o garantovanim cenama u gasu, o garantovanim cenama u struji, govorim takođe i o tome da smo počeli da gradimo interkonektor sa Bugarskom, što nam daje mogućnost da već sledeće godine stvarno imamo određeni procenat gasa koji neće biti samo od jednog dobavljača. Dakle, da se u tom smislu vodi računa. I treća zajednička stvar koju su svi ponovili, o kojima sam ja govorila, jesu u stvari investicije. Nemoguće je očekivati energetsku bezbednost, šta god se u svetu dešavalo, ukoliko ne budemo mnogo više ulagali u povezivanje sa regionom. Srbija je sa Mađarskom dogovorila skladištenje 500 miliona kubika gasa za svoje potrebe u ovoj državi, rekao je ministar finansija Siniša Mali. Predsjednik Vučić naveo je nedavno da će država, upreko svim teškoćama, uspeti da osigura toplu zimu građanima Srbije. U ovom trenutku naše zalihe gasa su na 41% ukupnih kapaciteta, što je za 5% više nego što smo imali prošle godine u isto vreme. Na tome će, dodaje, Srbije i raditi. Gas je bio jedna od tema i samita lidera Evropske unije u Briselu.